Kada radnici kompanije Best izgradnja iz Novog Sada uskoro okončaju projektom predviđene radove na rekonstrukciji ambulante Doma zdravlja u Sremskim Karlovcima, pacijente će dočekati brojne novine. Zdravstvene službe nalaziće se u prizemlju objekta, a osim opšte medicine, sve ostale biće premeštene na pristupačnije mesto. Radit će se kompletna rekonstrukcija bivše rengen kabineta. Tu će se preseliti pedijatrija, koja će osloboditi to svoje krilo za neke druge namene. Ključno je u stvari, ono što je ovde važno reći, da ćemo oformiti novi ulaz za invalide, za sve one koji su bolesni i stari i neće morati više stepenicama da ulaze u dom zdravlja. Druga važna stvar je da će se svi sadržaji koji su sada trenutno na spratu spustiti u prizemlje. Tako da mislim da će napokon građani Sremskih Karlovaca da budu zadovoljni sa novim izgledom doma zdravlja. Vrednost radova sa PDV-om je nešto više od 15 miliona dinara. Radove finansira Vojvođanski fond za kapitalna ulaganja, investitor je opština Sremski Karlovci, a izvođač novosadska firma Best izgradnja, koja je dala 2 godine garancije na izvedene poslove. Objekat zdravstvene stanice u Sremskim Karlovcima izgrađen je 1965. godine, da bi svega 2 godine kasnije ova samostalna vanbolnička zdravstvena ustanova bila integrisana u Dom zdravlja Novi Sad.